Nema
Zöldi karton, Emir Krehö, ekipa Famos. Potreća jeboti i mati. Te diri! Yes, Johnny, yes.
Žuti karton, Armin Berilo, ekipa Famos. Žuti karton, igrao sa brojem 12, Aleksandar Terzić, ekipa Famos. Te ide Puma 138, alo!
Sunce, Sjever, Makedonija. To je Lemi. Ako, neka se zine u rešenju. Mirno, nemoj se bojati igre. Vamo će nakurasti. Samo igramo, Goge, opet. Hvala, ajde.
Jebori ti Čelebovski i Maje Kupičku. To je DJ. Ajmo, pojavite se!
te kola čivo čuta. Hajmo dosto. Ide. Tricava. Gojmo se vina lumači. Hold on.
Marijanova mama, e! Ma evo, sami. Umio si.
Igramo,
Mladi, sajku više! Žuti karton, Ramo Taletović, Krivaja. Žuti karton, Harš Džafić, Krivaja. Iz igre izašao, igra sa brojem 10, Emir Kreho, u igre ušao, igra sa brojem 14, Aris Trakić. Žuti karton, Meri Selimović, Krivaja. Yeah.
Izmjena ekipi Krivaje, umjesto igrača Sabren 99 Adina Asima Sojkića, u igru ulazi igrač Sabren 19 Saad Begić i umjesto igrača Sabren 20 Anesa Muratovića, u igru ulazi igrač Sabren 11 Maris Glurić. Ajde! Opet traka, eto ga dole!
spremi! Bravo, golmane! Stiga tu jebote, tu! Gap
ekipa, gledamo lopte, ne previše. Dali, ne previše, dali. Daj mu palete i nosi ga ba. Izmjena ekipi Kriva je umjesto igrača sa brojem 10 Harisa Džafića u igri je igrač sa brojem 8 Muhamed Mehić. Ajde,
Izmjena ekipe Famosa, umjesto igrača sa brend 22 Nasra Zubanovića u igri igra sa brend 19 Namik Rustanbegović. Žuti karton, Muhammed Mehić, Krivaja. Vamos
sina, brada! Thank you.